Požar na deponiji Mislov Do, 6 km udaljeno je od centra Nikšića, od sinoć se proširio. Jak sjeverni vjetar dim sa deponije nosi do Danilovgrada, zbog čega su negodovali mještani sela južno od Budoša. Iz Nikšićke službe zaštite kažu da je požar nemoguće staviti pod kontrolu. Deponija se ne može gasiti vodom, znači nepravilno rukovanje ovom deponijom u preteklom periodu je dovelo do ovakvog epiloga. Od juče od 12 sati ta deponija se proširila, požar je dobio nenormalno velike razmjere, gori neki treći plato, vjetar nam je otežavajuća okolnost. Deponija gori u unutrašnjosti 50-100 metara unutra, samo jezgro gori. Opasnosti koje nas trenutno zatiču na terenu su velike detonacije ogromnih čepova metana i ogromnih ubojnih sredstava, čega li sve već tu što se deponovalo svih ovih godina. Nelegalna deponija koja je 2003. godine formirana kao privremena, godinama predstavlja najveći ekološki problem u Nikšiću. Rok za njeno korišćenje je istekao u maju 2008. godine, pa zatvaranje i saniranje deponije godinama traže građani i nevladini aktivisti. Na toj lokaciji godinama unazad dolazi do aktiviranja požara koje prouzrokuju deponijski gasovi. Sve što možemo da uradimo je da dežuramo kao što dežuramo u zadnjih 10 godina, da istovaramo cisterne vode, to po zakonu isto tako nije u redu, znamo to, ali radimo za, opet kažem, ljubav naših građana. Deponija mora da se uradi na pravi profesionalan način, ovo je velika opasnost, da smo mnogo veće razvijenija država, Amerika ovo ne bi regulisala ovako u kratkom roku. Sredinom juna ministar ekologije, prostornog planiranja i urbanizma Ratko Mitrović je sa novim rukovodstvom Nikšićke opštine obišao deponiju i tom prilikom kazao da planiraju da Mislov Do zatvore i da izgrade reciklažni centar za nekoliko opština. Kada će to biti i šta će biti do tada, to nismo čuli.